Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetno življenje. Danas idemo slobodnim stilom. Imamo pitanje i odgovore. I ja imam jedno jako, jako dobro pitanje, pa ću ga zapravo prvo pročitati. Kaže Olja Janković. Šta kada odlučiš da nemaš kontakt sa toksičnim i narcisoidnim roditeljima i bratom, a onda te drugi gledaju kao nekog izroda koji ne poštuje svoju porodicu. Također, kad se želiš udati, pa onda ona prijateljstva, šta će reći roditelji od muža kada vide da nemaš odnos sa roditeljima i kako im to uopšte i objasniti i kako funkcionisati porodično. Olja, hvala na predivno artikuliranom pitanju. Znači, to je prvo što ću reći. Naime, ovo nije prvo pitanje vezano za obiteljske odnose, nego, ali meni se čini da je Olja ga toliko dobro artikulirala da je mene to baš potaklo i na razmišljanje i na promišljanje o ovom pitanju i potaklo me na ovaj video i zato hvala. I pitanje stvarno je jako, zapravo ovo je kompleksna problematika, znači šta sa obiteljskim odnosima. I ono od čega bi ja zapravo krenula jest šta je obitelj i kako vi nju definirate. Naime, ja uvijek kažem, stvarno mi se čini da je u nekim prošlim vremenima sve to skupa bilo lakše jer je bilo vrlo jasno šta je obitelj. Znači, obitelj je znači ta neka primarna i osnovna ćelija društva. Međutim, ono što je bitno tu sada naglasiti jest da se društvo jako, jako promijenilo. I svijet se jako promijenio. I vi stvarno kada pogledate, čak i svijet prije 20 godina je bio bitno drukčiji od svijeta koji je danas. I zato ja prije nego što bih uopće išla odgovoriti na ovo pitanje, ja bih postavila pitanje što je obitelj danas? I mislim da je odgovor u tomu što je obitelj, a ne kako funkcionirati u obiteljskim odnosima. Znači, što za vas znači obitelj? Ako mi govorimo o nekom ako mi govorimo stvarno o tradicionalnoj obitelji, znači ono, znači mjesto od kog ste vi krenuli, znači ako mi govorimo o vašoj izvornoj obitelji, ako je ona toksična, moje pitanje će biti što vas za tu obitelj veže? I je li vama bitan, dobar, uljuđeni i civilizirani odnos sa tom obitelji? Znači, ako je to obitelj koja je vama zapravo samo nanijela bol i patnju, konfuziju, nejasnoću i bitno utjecala na vaše buduće odnose sa kojima ste se vjerojatno jako puno borili da ih, znači, izvedete na pravi put, definirate na pravi način. I onda, ako je tomu tako, onda vas ja pitam u kolikoj mjeri je vama bitno imati dobre odnose, znači, unutar te jedinice. I sad, ako je tu odgovor ne, kako pretpostavljam da je kod Olje slučaj, kod Olje, vi morate biti načisto s tim. Znači, tu vam Amerikanci imaju jedan fantastičan izraz own it. Znači, posjeduj to. Znači, šta god to je tvoje, budi s tim na čistu. Ono što je tu bitno znati jeste da nitko neće rado prekidati odnos sa svojom obitelji. Znači, osobe koje su psihički i emotivno zdrave će jako teško odlučiti prekinuti odnos sa obitelji.
Međutim, znači sa tom nekom izvornom obitelji, sa svojim roditeljima i slično sa braćom, sestrama, jel, ne, znači ovisno o samoj dinamici, znači te neke toksičnosti o kojoj je tu slučaj. Jel. Međutim, ako osoba to odluči, ja uvijek kažem, postoji iznimno snažan razlog da osoba to, znači da se osoba odluči na taj potez. I taj razlog je toliko jak da osoba uistinu ustraje u toj odluci da nije u odnosima sa svojom obitelji. I držim da svatko tko i malo razumije međuljudske odnose, razumije znači taj detalj te odluke. Znači da ta odluka nije jednostavna, da se osoba na nju odluči u krajnjem slučaju i da je ta okolnost toliko kompleksna i složena da je osoba primorana ustrajati u toj odluci, znači ne biti u kontaktu sa znači svojom izvornom obitelji. I držim da svaki budući odnos, barometar da li je svaki budući odnos zdrav, je trebate li vi to u detalje objašnjavati ili ne. Znači, šta time želim reći? Time želim reći da ako ste vi nakon toga, nakon te toliko složene situacije, ako vas se stavlja u situaciju da objašnjavate te odluke, mislim da je to indikacija da preispitate te odnose. Jer držim da ljudi koji istinski imaju empatiju će jednostavno izvući zaključak i zapravo razumjeti što je tu na stvari i što se tu događa. I držim da ljudi koji to ne razumiju u potpunosti, mislim da vam možda i ne vjeruju u potpunosti. Znači, ja to nekako na taj način vidim. Znači, držim da mi ne trebamo previše objašnjavati naše obiteljske odnose, odnosno odsustvo naših obiteljskih odnosa. Jer mislim da ako smo odlučili prekinuti neke naše obiteljske odnose, držim da ne trebamo izbjegavati situacije u kojima to moramo objašnjavati. Jer ono što je istina je da ako nas se ne tjera da to objašnjavamo, mi ćemo spontano to i objasniti na jedan vrlo lak i nenaporan način. A to i je neka naša misija, jer istinski zadovoljavajući život i istinski ispravan život je onaj život koji je oslobođen svake drame. I ako na bilo koji način postoji neke indikacije da se vas uvlači u neku dramu, bilo to uvjetno rečeno opravdano ili neopravdano, uz dužno poštovanje svima, ja stvarno držim da je to neopravdano. Svi mi prolazimo određene, znači, svi mi prođemo određene teške trenutke i smatram da je nepošteno da nas ljudi traže da to objašnjavamo u detalje. Ja mislim da je sasvim dovoljan, da je sasvim dovoljno objašnjenje jednostavno reći moja obitelj i ja smo se razišli. Jer su naše razlike za mene bile nepremostive. I meni je postalo nemoguće funkcionirati u tom sustavu. Znači, bez kritike, bez ružnih riječi, znači vi ne morate ocrnjivati obitelj koja vas je fakat nekom toksičnošću istjerala iz tog sustava.
Sasvim je dovoljna hrabrost s vaše strane da ste iz toga izašli. I držim da stvarno ne trebate to nikome objašnjavati. A kada želite to nekome objasniti, objasnite. Jer vi ćete intuitivno to osjećati se čak dužni objasniti, ali ljudima za koje vi znate, odnosno osjetite da će to razumjeti na pravi način. Tako da, ja uistinu smatram da niti mi trebamo tražiti objašnjenja od drugih ljudi, niti mi moramo svoje postupke objašnjavati drugima. I smatram da kada su odnosi uzajamni, iskreni, dobro postavljeni i zdravi, čak ta neka suvišna objašnjenja nisu ni potrebna. Ja stvarno smatram da se mi, znači kada smo pričali smo o tomu, kada smo u dobrim energijama, ja mislim da se mi uistinu razumijemo sa ljudima oko nas. I ako se ne razumijete sa ljudima oko vas, mislim da je to isto tako svojevrsna poruka. Evo, možda o tome da razmišljate. I isto tako, tu možda mogu čak malo i proširiti priču i reći što je familija. Znači, stvarno mi danas imamo jako puno netradicionalnih familija, ali moje pitanje vama jest da li je ta familija manje vrijedna? Ako je vaša odabrana familija, znači neki vaši, znači vaši najbliži prijatelji sa kojima ste proživjeli mnogo više dobra i zla nego sa nekom vašom izvornom familijom, ja vas pitam koja je vama veća familija? Ako je vama, znači, memorirani broj na mobitelu za hitne slučajeve, znači onaj emergency number, ako vam je to prijatelj, a ne znam, vaš brat ili sestra, roditelji ili slično, onda vas ja pitam koja je vama više familija i kome vi želite objašnjavati vaše životne izbore. Znači, to je samo pitanje kako postavljate prioritete. I stvarno držim da niko nama nema pravo ili autoritet govoriti jesmo li u pravu, jesmo li u krivu i jesu li naši izbori ispravni ili ne. Svi smo mi individue i svi imamo pravo i odgovornost, znači u svom životu. Znači, uz prava vam idu i odgovornosti i sve dok ste vi odgovorni, vi imate i pravo. Znači, nemojte to zaboraviti. Znači, moj neki direktni odgovor bi bio objašnjavajte onoliko koliko smatrate da je potrebno. Ni više, ni manje. Jer ljudi koji vas trebaju razumjeti će vas razumjeti. Čak i bez toga. Evo, u nadi da vas ova razmišljanja nalaze dobro i u nadi da ne morate previše objašnjavati svoj život i svoje životne izbore, ja vam zahvaljujem za ovaj razgovor i veselim se svakom sljedećem razgovoru. Hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Ako me ne pratite, pretplatite se na moj kanal. Hvala vam što slušate reklame. Za sve koji žele intenzivniji razgovor, razgovor i rad sa mnom, hvala vam i za to. Javite mi se na mail. Do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!